Dječaci i djevojčice iz Doboja, Maglaja i Teslića, uzrasta od 6 do 14 godina, prošli su prvu fazu otvorene zabavne škole fudbala, koja je održana na stadionu fudbalskog kluba Proletir u Tesliću. Polaznici kažu da su ostvarili nova prijateljstva, naučili nešto novo, ali i utvrdili staro gradivo. Bilo je dosta zanimljivih vježbi i bilo je jako zanimljivo. Jesi upoznala neke nove drugare i drugarice? Da, dosta. I oni baš su dobri. Nisam znala da ako se bavim fudbalom da će ih toliko upoznati. A reci mi, kako si ti kao jedna djevojčica odlučila se uopšte da počneš se baviš fudbalom? Pa uvijek kao mala smo igrali fudbala i onda tak i ja i sestra smo ga volili i odlučili smo da se prijavimo. Bilo nam je super, naučili smo mnogo novih stvari, mnogo sam upoznala novih drugara. Koliko dugo se ti već baviš fudbalom? Bavim se fudbalom 4 godine. A koliko imaš ti godina? Ja imam 11. Ovdje smo naučili mnogo novih stvari. Na čemu ste najviše radili? Pa na tehnici, tako. Je li bilo teško savladati sve? Pa ni lagano su. Jesi naučio nešto novo ili si to već znao? Ma, radili smo, ali ovo malo utvrdio, pa... Utvrdio zgradivo. Domaćin prve faze otvorene zabavne škole fudbala kaže da je ova škola od velikog značaja za polaznike. Upravo zbog toga Teslička opština učestvuje u ovim aktivnostima još od 2000. godine. Zašto open, odnosno otvorena škola fudbala? Zato što je otvorena za sve. Znači, uzraste sve od 6-7 godina do 14 za sve. I talente i antitalente. I za djecu sa posebnim potrebama. Znači, za sve ko želi da se bavi sportom, odnosno zabavom, gdje je lopta u centru, odnosno dijete u centru, a lopta onda dalje i djeca se igraju. Na kraju krajeva, najbitnije je to da se druže. Nakon što su 2 dana školu pohađala u Tesliću, djeca se sele u Doboj, a potom će se održati i završna pokazna škola u Maglaju 2. septembra. Završna je tu pokazna škola u općini Maglaj u mjestu Kosova, gdje će nas posjetiti visoka delegacija iz UEFA i iz kancelarije iz Kopenhagena. I moram da kažem da smo mi počašćeni ove 3 opštine, što je kancelarija izabrala baš naše 3 općine i našu školu Teslić, Doboj, Maglaj, da nas posjeti po prvi put od kad su sponzori članovi UEFA. U čemu se ogleda značaj ove škole? Pa, značaj ove škole se ogleda u tome što djeca ovdje nemaju takmičarski dio, što je više se svodi na zabavni dio i što najviše djeci s posebnim potrebama se posvećuje pažnja. Djeci romske popularnosti i djevojčica mora biti zastupljeno 35% od svih učesnika. Lideri otvorene zabavne škole fudbala iz Doboja, Maglaja i Teslića kažu da za ovu školu među djecom vlada veliko interesovanje. Škola je s radom počela 1998. godine, a nadaju se da će trajati još dugo, te da će biti u mogućnosti da okupe još veći broj djece.